Olimpijada Beauty of Bihor se organizuje po šesti put u Petnici, a ispred Jeep kluba Bihor obratit će vam se predsjednik Edin Medo Latić. Poštovani učesnici Olimpijade Beauty of Bihor 2022. godine, želim da vas srdačno sve pozdravim i da vas poselamim. Da svako na svoj način izrazimo poštovanje onima koji nijesu sa nama, a dali su veliki doprinos ovom sportu u Crnoj Gori. Neko minutom, u stvari svi minutom ćutanja, a neko da za naše drage koji nisu više sa nama, Zoran Ašanin i Rahmetli Baćo Kočić. Pozivam vas da odamo poštu minutom ćutanja tijela. Hvala vam. Poštovani učesnici, mislim da jedna velika većina od vas učestvuje redovno na olimpijadama i znate pravila ponašanja od samog početka odavde do našeg poligona i nazad. Zamolio bih vas da se vozi u kolonama, jer imamo i privatnih posjeda, ne bi da narušavamo prirodu i da nekome napravimo štetu. Odavde do, idemo preko Radmanaca, Vrševa, Ciglena, preko Vrsajki, na Lađevac i onda do našeg poligona u Mrtvicu. Zamolio bih sve one koji voze da obrate pažnju na učesnika koji je iza njega. Jer onaj koji dođe zadnji, on je krivac ako nam odvoji kolonu. Uvijek onaj prati onog iza sebe. Ako na nekoj raskrsnici nema obilježje, sačekajte džipa koji je iza vas. Želim vam ugodan boravak u našoj Petnici, želim vam sreću onima koji se takmiče, neka najbolje pobjede, da budemo svi fair i korekt i sretno svima. Hvala vam. Pozivamo direktora lokalne turističke organizacije Petnica, Rešada Muratovića, da vas pozdravi. Dragi prijatelji, dragi posjetioci, dobrodošli u Petnicu, dobrodošli na tradicionalnu manifestaciju koju, evo već 6 ili 7 godina, zajednički organizujemo Jeep Club Bihor uz podršku turističke organizacije i opštine Petnica. Nadam se da će ovako lijep dan obilježiti dobra atmosfera na terenu i da ćete imati priliku da uživate u ljepotama Bihora, onako kako to i u sloganu ove olimpijade stoji, Beauty of Bihor. Mi ćemo i u narednom periodu ovakve i slične aktivnosti nastojati da uvijek podržimo i želim na kraju samo da kažem da poželim da se svi osjećate danas lijepo u Petnici,
da najbolje pobjede na takmičenju i da uživate u ljepotama Bihora kojih ima u izobilju. Srećno! I na kraju će vam se obratiti predsjednik opštine gospodin Samir Agović i otvorit će ovu džipijadu. Hvala, dragi prijatelji, evo nas ponovo. Ne znam kome više da se radujem, ovolikom broju ili ovako lijepom suncu, ali i broj koji ste došli i sunce koje ovako lijepo grije je prava prilika da danas bude uspješan dan, uspješna džipijada i zato želim da vas pozdravim, da vam zaželim prijatne trenutke, mirnu ili adrenalinsku vožnju kako ko voli od vas, ali najviše želim da osjećate se prijatno u našoj toploj i lijepoj Petnici. Ovo je opština u koju ko god dođe treba da se osjeća kao da je kod kuće. Mi smo poznati po gostoprimstvu, želimo da i vi koji ste prvi put danas to osjetite, ali je pravo zadovoljstvo što ljetos imamo toliko dobrih događaja i velikog broja ljudi da smo ponosni na to. Nedavno smo imali manifestaciju Dane dijaspore 20 godina, pa smo onda imali divan koncert Aladina u sklopu proslave Dana opštine i danas je kruna sa vama, sa vašim dolaskom i vašom željom da upoznate prirodu Bihora i upravo smo dali radni naslov ove džipijade Beauty of Bihor, dakle ljepote Bihora, a ljepote Bihora su neizmjerne. Samo vi koji volite prirodu, samo vi koji volite druženje, to najbolje prepoznajete i znate. Zato ste u velikom broju. Hvala svima koji su dali podršku ovome, hvala organizatoru, hvala turističkoj organizaciji, hvala sponzorima i svima vama, dragi prijatelji koji dolazite. Budite sretni i veseli, ne samo ovog dana, nego svih narednih dana u godini i evo, koristim priliku da otvorim ovu džipijadu i poželim da danas se družimo, da pobjedi svakako najbolji, ali da opet damo amane da ćemo se vidjeti naredne godine. Živjeli sretno! Oko 20 sponzora koji su na najbolji mogući organizaciju ove emisije. Ove godine do sada imamo prijavljeno 130 posada, što čini ovu manifestaciju najveću ne samo u Crnoj Gori, nego u regionu. Nakon što se obavi takmičarski dio na poligonu, bit će organizovan ručak u motelu ovdje sa lijeve strane u Petnici, za one koji ne znaju. I bitno je da sačuvate, dobili ste prilikom prijave žute bonove na kojima piše voucher ručak, bitno je da ih sačuvate kako biste ih iskoristili prilikom ulaska na ručak. Zahvaljujemo se još jednom organizatorima, sponzorima, svim učesnicima, još jednom vam želimo uspješnu vožnju takmičarima, želimo da im oprema džipovi sve funkcioniše na najbolji mogući način i da najbolji pobjede. Još jednom srećno i pozivamo vas organizator da svi stanemo da bi napravili jednu zajedničku fotografiju. Znači u ovom dijelu samo se poredajte da bi...
Meni se svidio najviše Egipćan, imaš neki, nije svidio.